Na redu je pregled i komentarisanje dnevne štampe. Na početku da vidimo glavne naslove. Počinjemo od naslovnice vijesti. Problematična telefonska komunikacija predsjednika Višeg suda i bivše predsjednice Vrhovnog suda. Bože, bit će zveka. Savić raportirao Medenici o stanju u više sudskih predmeta, a posebno se bavili državnim udarom, barikadama u budvi i optuženim bankarom. Nadređena čestita Saviću nakon što govori da će potvrditi optužnicu protiv Duška Kneževića i poručuje mu da se ne da kada traže njegovo izuzeće. Ima li što za produženje pritvora onom Jovićeviću? Već sam te jednom pitala, ministar Bogdanović se interesuje, piše Medenica 10. jula 2020. Detaljnije u današnjim vijestima. Ostale teme. Trgovci uglavnom poštuju vladinu odluku, ali ima suprotnih primjera, nove etikete i na starim cijenama. Krah najkraće vlasti koja je ikada vladala budvom, nedorasli datim obećanjima. Ministarstvo pravde iniciralo izmjene zakona o specijalnom tužilaštvu, izbore izbrisali, funkcionere probrali. SDT se više neće baviti ni krivičnim dijelima koja se odnose na povrede izbornih prava. Jedan glas iz Crne Gore protiv članstva susjedne države u Savjetu Evrope, Rasulo, pod navodnicima, u vlasti neštati Kosovu. O tome pišu današnje vijesti. Da vidimo naslovnicu dana. Čovjeka s pet lica ne puštaju u prihvatilište. Njegov advokat tvrdi da e, njegov branjenik odluku o azilu nezakonito čeka u spuškom zatvoru. Obrt u parlamentarnoj većini u Podgoricu, održavanje sjednice parlamenta izvjesno. Profesorica Slađena Kankaraš tvrdi da pri zapošljavanju crnogorskim školama važe ista pravila kao i u vrijeme vladavine DPS-a. Bez partije i debele veze, teško do učionice. O tome piše Dan. Da vidimo i glavne naslovi današnjoj pobjedi. Čekajući i bar Ministarstvo unutrašnjih poslova odbija se radnju sa VD direktorom uprave policije kojeg je vlada imenovala mimo njegove volje Šaranovićeva samovolja kočnica za EU integracije. Sastanku dijela parlamentarne većine na kojem je razgovarano o sukubu vladi zbog čelnika uprave policije nije prisustuo ministar unutrašnjih poslova već i Bogdanović sa Spajićem pregovarali o nadležnostima Šaranovića. U strogom centru Podgorice posjećeno osam više decenijskih stabala, ulica Balšića ostala bez ukrasa. To su glavni naslovi, a detaljnije o aktualnim temama u nastavku sa Nikolom Bajčetićem. On je politički analitičar, bivši poslanik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo da krenemo dakle, od ove aktualne situacije. Možda u, u opštinama, loka, u lokalnim, dakle, lokalne teme su u pitanju budva za početak. Čuli smo dakle da je predsjednik raspisao izbore za 26. maj. Krah najkraće vlasti koja je ikada vladala budvom, nedorasli datim obećanjima. Uprko s velikim planovima i osvajanju čak 52 od 100 glasova, sada već bivša vlast u budvi ostaće zapamćena i po tome što gotovo ništa od onoga što je najavljivala nije ispunio. Da. Pa evo vidjeli smo svi prethodnih dana i <kuh> vidjeli smo da je ovaj, na kraju taj, da kažem, nesporazum to nerazumijevanje koje je bilo između ključnih činioca te koalicije koja je dominantno dobila i najviše glasova, je tako? koja je bila predvođena sa gospodinom Milom Božovićem, nisu uspjeli da dođu do dogovora i mislim da je ovo bio jedan i možda i najbolji način da ponovo svi odmjere ovaj, snage. S tim što će sada... Mislite da je to bila dobra politička odluka u ovom trenutku? Pa pazite, definitivno da je dobra odluka ako nisu oni mogli da dođu do, do dogovora između samih njih i ne vidim razlog zašto bi držali, ovaj, da kažem, zašto bi držali u neizvjesnosti građane Budve i negdje kao tauce i kompletnu lokalnu samoupravu s obzirom da imamo uskoro i letnju turističku sezonu i ovaj, taj dogovor je bio sve dalje i dalje, tako da ono što će biti značajno drugačije jeste vjerovatno ta raspodjela mandata nakon uh, novih održanih uh, lokalnih izbora. Čini mi se da imamo sada dosta drugačiju političku realnost nego što smo imali u onom trenutku kada je uh, koalicija okupljena, uh, predvođena gospodinom Božovićem osvojila 52% glasova. Dakle, uh, sada imamo pokret Evropa Sad koji još uvijek nije nastupao na, na, na lokalnim izborima u Budvi. A čini mi se negdje da se tu i profiliše neka grupa građana bliska aktuelnom presjedniku, gospodinu Milatoviću, šta će se tu desiti, u kojoj će oni izaći, da li će podržati nekog eventualno ko već bude izlazio, to ćemo vidjeti narednih dana. Ono što bi po meni bilo prirodno, kada posmatram aktuelnu situaciju u Budvi, jeste da negdje pokret Evropa sad nastupi u koaliciji sa određenim političkim subjektima s kojima blisko sarađuje na državnom nivou. Da kažem da mi to negdje i ne bi bilo iznenađenja, ali definitivno ćemo imati određene političke subjekte koji će nastupiti sami. Dakle, sve u svemu vrlo je upitno koja lista će sada, da kažem, iz ove perspektive, kada još uvijek nemamo nikakve naznake, tek su izbori raspisani, vrlo je upitno ko će, ko će uzeti najveći broj glasova koja lista, koja politička partija kao, kažem, ako bude imala samostalan nastup i ko će dati gradonačalnih, dakle to ostaje da vidimo sve narednih dana. Uh -huh. uh, imamo i uh, situaciju u Podgorici, ajde to da, da prokomentarišemo. Da. Čuli smo i sinoć da će danas biti održana uh, Skupština glavnog rada, odnosno da će se ovaj posebni klub odbornika PSA pojaviti na, uh, na toj sjednici. Kako komentarišete ovo što se sve dešava u glavnom gradu? Pa i tu imamo jednu novu političku realnost i da kažem s obzirom da su to partije koje participiraju u izvršnoj vlasti, ali tako, um, definitivno kad se dese određene i sitne turbulencije, to se i tekako odrazi s obzirom da je ta podjela kolača u izvršnoj vlasti uvijek negdje i primarni cilj. Dakle, Čini mi se da smo mi nedavno čuli, konkretno i Sinovoć Gostović u emisiji na vašoj televiziji, čuli smo hrabrujuće poruke od predstavnika gradske vlasti, a to je ono da oni u prvi plan ipak stavljaju interes grada i interes građana. Čini mi se da su to hrabrujuće poruke ja bih volio da je to zaista istina, ali ostavit ćemo narednih dana ipak da vidimo kako će se odnositi recimo ovi odbornici koji su istupili iz pokreta Evropa sad i formirali poseban klub i vidjeli smo da su tu uzeli ovaj, kao saveznike jeli, odbornike iz građanskog pokreta URA i pokrete za promjene. Taj novi, taj novi, da kažem, politički širi subjekt koji ćemo imati u narednom periodu definitivno da traži nešto je li od pokreta Evropa sad ja sam shvatio da su to, da je to članstvo u odborima ali oni su koliko sam ja shvatio neće optrčivati previše gradsku vlast i biti kočnice ali će definitivno je li tražiti možda u nekom narednom periodu redefiniciju koalicionog sporazuma možda će tražiti i dodatno određene funkcije Uh, samim tim zbog toga su i negdje i uzeli pokret pokreture i pokret za promjene koji ovaj, broji tri odbornike gradinski pokreture četiri da bi taj njihov ucijenjevački kapital bio mnogo veći. Tako. Uh, s tim u vezi uh, nisam baš siguran koliko je pametno jako u Milatoviću, aktualnom predsjedniku države, s obzirom da definitivno negdje se već sad profiliše Uh, s obzirom da imamo i u narednom periodu lokalne izbore u Budvi, čini mi se ćemo ih imati definitivno i u Šelniku i Indrivici. Logično da će on moguće nastupiti sa svojim listama, ali ostavljamo još uvijek da na to vrijeme pokaže. Ali ne znam koliko mu je baš uh, politički isplativo da recimo konkretno u Podgorici okuplja oko sebe stranke koje su na, na, na ivici cenzusa ili ispod cenzusa. Mislim da mu to sada može donijeti dodatno opterećenje I mislim da on na, na ovaj način pokušava da jača svoju političku poziciju koju je definitivno dosta izgubio izlaskom iz pokrata Evrope sad. Dakle, iako je on i dalje po svim anketama uh, pomenio uh, najpopularniji političar, uh, ima najbolje ocjene, uh, čini mi se da je onaj njegov kapital koji je on imao kao predsjednik države i zamjenik predsjednika uh -huh. pokreta Evropa sad dosta poljuljan i da je to sada bitno, bitno drugačije. On sada pokušava kroz ovo koaliranje i sa nekim odbornicima koji su stali na njegovu stranu iz pokreta Evropa sad da tu političku poziciju vrati, ali mislim da nije krenuo u dobrom pravcu. Uh -huh. A je li taj njegov izlazak znači, iz pokret Evropa sad uticao na sam pokret Evropa sad? Kažete da je on možda poljuljao svoju uh, poziciju i svoju status koji ima e, pop, najpopularnijeg političara možda, ali šta se dešava sa samim pokretom Evropa sad kada je on napustio? Je li to imalo uticaj uopšte? Pa, računice je vrlo prosta. Mi smo u prethodnom periodu mogli da vidimo koje je stao na stranu Jako Amilatović u samom pokretu kada pričamo o odbornicima, kada pričamo o da, recimo gradonačelnicima, stao je konkretno iz Danilog rada gradonačelnik koji je u nekim bliskim odnosima prijateljskim sa gospodinom Milatovićem. Ono što je moje lično mišljenje je da Jako Milatović nije napravio neku određenu štetu pokretu u Evropu. Sad definitivno da će se to na neki način odraziti u procentima, ali ono o čemu se možda spekulisalo mnogo ranije dok je gospodin Milatović bio u pokretu Evropa sada, da je definitivno tu negdje između njega i gospodina Spajića, o taj odnos 50-50 snaga i uglavnom odboru i sada smo vidjeli da to zapravo i nije toliko toliko značajno i da, da, da je to što je on, recimo, odvukao taj neki dio iz pokreta Evropa sad možda i nedovoljno, pa samim tim i uzima određene političke partije koje, opet kažem, su na, cenzu, na ivici cenzuse ili daleko ispod cenzuse i na taj način pokušava da ojača svoju poziciju. Situacija sa izborom mm. da je uprave policije, ministar unutrašnjih poslova, odbija saradnju sa vede direktorom uprave policije kojeg je vlada imenovala mimo njegove volje. Šaranovićeva samovolja kočnica za EU integraciju. A ovo što se dešava u bezbjednostnom sektoru apsolutno nije dobro. Ovaj, prvo nije dobro sama činjenica recimo da se na taj bezbjednostni sektor gleda kao na plijen i da imamo sad te neke varnice i trzavice unutar same vlasti. Duboko su se, duboko su se odrazile na bezbjednostni sektor i na upravu policije koja i tekako ima vrlo, vrlo ozbiljnih problema. Dakle, čini mi se da je sad među tim ljudima koji rade upravo i policije unešeno dodatna konfuzija ovim nekim, da kažem, aj ne mogu nazvati, mogu političkim ratom, jel, demokrata i PSL, tako. A, mislim da, da oni treba da zanemare te lične i partijske interese i da se možda više posvete reformama koje isto su potrebne kako upravi policije, tako sad pričamo i o nekim drugim još granama vlasti koje još uvijek nisu reformisane. A, ono što nije dobro, nije dobro privatizovati bilo koju instituciju, partijski privatizovati, ali... Ali opet mi kad pričamo o svim tim kandidatima koji su bili predloženi, tu se uglavnom govori da su, da su njihove reference, profesionalni i tako dalje, naravno oni nisu mogli napredovati, jeli da nisu bili dio prošlog sistema. Znamo ko je kontrolisao sistem, da ga je kontrolisala jedna politička partija i znamo ko je u tom trenutku bio na čelu proje policije, recimo Veselin Veljovic koji je obtužen za šver cigareta i za stvaranje kriminalne organizacije i tako dalje. Dakle, svi su oni napredovali pod njegovim rukovodstvom. Mi istekli određene reference i znanja i prolazili seminare međunarodne i tako dalje. Kitili se, da kažem, svim tim nekim certifikatima. Ali mi nismo od njenog kandidata vidjeli konkretan plan šta bi on uradio, na koji bi način reformisao upravo policija. Valjda je na osnovu toga trebalo, trebalo on da bude izabran. Ako već pričamo o kandidatima koji su unutar sistema, ono što je negdje moje mišljenje, jeste da je direktor uprave policije trebao biti van, van sistema, da je to trebalo biti jedna osoba koja nije optrećena svim tim stvarima koje čitamo danas Skype prepiskama, korupcijom, mitom i tako dalje. I mislim da su definitivno negdje mogli tražiti rešenje van sistema i mislim da bi to bio najbolji odgovor u smislu reformisanja uprave policije, jače volje protiv borbe organizovanog kriminala i korupcije itd. itd. Ovo što danas imamo između PSI i demokrata, nažalost, nije dobro. I mislim da se to već odražava na, na sve rukovodice unutar uprave policije, što smo nedavno i vidjeli sa ovom jednom situacijom koja se desila u Beranama vezano za jedan događaj koji po meni još uvijek nije rasvitljen. Ne znamo, bilo su konfuzne informacije, ne znamo šta se dešavalo. Tako da ostaje u budućem periodu da vidimo da li će se konsolidovati uh, demokrate i PS eventualno oko, tog, tog, oko te pozicije i uglavnom oko te bitne institucije. Da se vratimo na naslovnicu o vijesti i današnji uh, tekst. Problematična telefonska komunikacija predsjednika Višeg suda i bivše predsjednice Vrhovnog suda. A Savić raportirao medenici o stanju više sudskih predmeta, posebno se bavili državnim udarom, barikadam u budvi i optuženim bankarom. Da. Pa šta reći, ovaj, mislim da je to sudstvo jedan veliki kamen spoticanja na putu Crne Gore ka, ka Evropskoj uniji. Ovaj, mislim, vi znate da je recimo jedna od te dvije osobe koja učestvuje u tim prepiskama i dalje ovaj, na, na, na bitnoj poziciji da dijeli pravdu i tako ja dalje. mislim da tužilaštvo ima mnogo posla, da tužilaštvo naravno ne može za tim da se bavi. Mi smo svi izreda hvalili naše tužilaštvo kako sjajno radi svoj posao, ali opet negdje moramo svi da stanemo i da se zapitamo u redu, ali uh, oni sve to rade tako što im Europol dostavlja podatke, dakle uz međunarodnu podršku. Sad kada je sudstvo u pitanju, kada je sudstvo u pitanju, to je, mislim da, da, da je trebalo recimo mnogo ranije, da je Crna Gora možda Propustila šansu da za ove četiri godine nakon smjene vlasti već napravi određene reforme samim tim što recimo odmah nakon smjene vlasti nismo imali možda vladu od političkih subjekata nego smo imali jedan eksperiment mislim na onu ekspertsku vladu i samim tim se nije pristupilo momentalno reformama. Dakle, možda da smo imali neku drugačiju vladu koja bi se bavila tranzicijom nakon autokratske vlasti. Jer, opet moramo se složiti nakon 30 godina gdje nije bilo sve sjajno i bajno, gdje su pro, progonjeni neistomišljenici politički, počeši od novinara, predstavnika civilnog sektora, političara i tako dalje. Dakle, nama je možda u tom trenutku bila potrebna ta vlada, baš tranzicijona, je od predstavnika političkih subjekata, koja bi možda i osnovala neku komisiju za učinjenje ne znam, za, za, za pomirenje, za, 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 borbu, za borbu protiv korupcije, kriminala i tako dalje, koja bi se bavila dominantno tim stvarima i reformama u sudstvu. Dakle, vi znate da je, recimo, upravo Demokratska partija socijalista često sudstvo koristila kao glavnu polugu vlasti za obračun sa političkim neistomišljenicima. Svi znamo, počeši od državnog udara pa i drugih nekih sudskih procesa, kako su prolazili ljudi koji su se drznuli samo drugačije da misle ili da djeluju protiv vladajuće partije koja je bila, da kažem, vladajuća 30 godina. Tako da ovo sve što isplivava danas u tim prepiskama meni nije iznenađenje nikako, ali mi je iznenađenje što recimo imamo i dalje Boris Savića na mjestu predsjednika Višeg suda što se ništa nije uradilo da se ovaj, i njegov, njegov rad do sadašnji da se ispita na neki način, da se provjeri, da vidimo ovaj, koliko je on radio to dobro i pošteno i mislim da, da vlast treba malo više da se pozabavi i ako mislimo da zista ovaj, zatvorimo ovu kompletnu priču oko dobijanja mm. i bara i da Crna Gora negdje se približi na tom putu ka Europskoj Uniji. Mm. Za kraj još, da ne zaboravim, za Šavnik i Andrijevicu, kako su vam tu očekivanja? Pa što se tiče Šavnike i Andrijevice, ja očekujem vjerovatno da i tamo budu raspisani izbori. Vidimo da se pominje ta prinudna uprava. Ovaj, mislim da bi bilo dobro da, da možda i tamo imamo izbore da se opet ponovo prebroje negdje ovaj, određene, određene koalicije ili partije da, da građani, da kažem, ne trpe štetu. Je li mm -hmm. tako bilo koga i bilo čije samo. Hvala vam mnogo što ste izvojili vrijeme za nas. Hvala i vama.